Može tu ispred, ne može ispred. Ne može ispred. Ne može, mora desno dirati. Gospode, pomiluj,
za častno obeciterstvo Hristu i čakonstvo, za sam uvijenju narodnosti i sveto Bogu. Gospodi Bogu, Bogu, Hristu da nam je rod naš, da se pravoslavno izmišljene, da mi Gospod Bogu pomogli na dole svakom nepritebi protivniku, Gospodi sveto Bogu. Gospodi Bogu, Bogu, Gospodi Bogu, za moje stvorenje vazduha, za izobilje plodova zemaljskih i vremena mira, Gospodu se pomoli. Gospodi Bogu, za ove plode, za putnike, bolesnike, pačenike i sužnje, za njihovo spasenje, Gospodu se pomoli. Gospodi Bogu, za ove naše zdravlje od svake nevere gneva, opasnosti te spoke, Gospodu se pomoli. Gospodi Bogu, za živu spasu, Bože, blagodaću i zbog. Gospode, pomijeću, presvetom prečestu, preblagoslojeni slavu. Vladit ću našu Bogorodicu, da su Bogu Mariju sa svima i svetima, sam se vijem i drugi sa život svoj, Hristu Bogu. Tebe, Gospode, i svaka slava, čast, poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i uvekove vekova. Amin. Святому Духу.
Razdeliše haljine moje između sebe, za haljinu moju baciše kocku. Razdeliše haljine moje između sebe i za haljinu moju baciše kocku. Čitanje iz knjige izlaska. I Gospod govoraše s Mojsijem licem k licu, kao što govori čovjek s prijateljem svojim. Potom se vraćaše Mojsiju u oko i sluga njegov Isus Navin, momak ne izlažaše iz šatora. I reče Mojsije Gospodu, gledaj ti mi kažeš, vodi taj narod, a nisi mi kazao koga ćeš poslati sa mnom, a rekao si, znam te po imenu i našao si milost predamnom. Ako sam dakle našao milost pred tobom, pokaži mi put svoj, da te poznam i nađem milost pred tobom. I vidi da je ovaj narod tvoj narod. I reče Gospod, moje će lice ići napred i daću ti odmor. A Mojsije mu reče, ako neće ići napred lice tvoje, nemoj nas kretati odavde. Jer po čemu će se poznati da smo našli milost pred tobom, ja i narod tvoj? Zar ne po tome što ti ideš sa nama? Tako ćemo se razlikovati ja i narod tvoj od svakoga naroda na zemlji. A Gospod reče Mojsiju, učinit ću i to što si kazao, jer si našao milost predamnu i znam te po imenu. Opet reče Mojsije, molim te, pokaži mi slavu tvoju. A Gospod mu reče, učinit ću da prođe sve dobro moje ispred tebe i povikat ću po imenu. Gospod pred tobom, smilovat ću se kome se smilujem i požalit ću koga požalim. I reče, ali nećeš moći videti lica moga, jer ne može čovek mene videti i ostati živ. I reče Gospod, evo mesto kod mene, pa stani na stenu i kad stene prolaziti slava moja, metnut će te u raselinu kamenu i zaklonit ću te rukom svojom dok ne prođe. Potom ću dignuti ruku svoju i vidjet ćeš me s leđa i lice se moje ne može videti. Prokimen glas, četvrti. Sudi, Gospode, onima koji čine nepravdu, ratuj s onima koji ustaju na me. Čitanje iz knjige o Jobu. Lazimo. I Gospod blagoslovi posjedak Jobu više nego početak. Te imaše 14.000 ovaca i 6.000 kamila i 1.000 jarnova volova i 1.000 magarica. I imaše 7 sinova i 3 kćeri, prvoj nadene ime Jemima, a drugoj Kesija, a trećoj Keren Muka. I ne nahođaše se u svojoj zemlji tako lepi devojaka kao kćeri Jobove. I otac im dade nasljedstvo među braćom njihovom. I posle požive Jov 140 godina i vide sinove i unuke do četvrtoga kolena. I umre Jov stari sit života. Čitanje iz proroštva Isaije. Gle, sluga će moj biti srećan, podignut će se i uzvisit će se i proslavit će se. Kako se mnogi začudiše tebi, što bijaše nagrađen u licu mimo svakog čoveka i u strasu mimo sinove čovečije, tako će opet udiviti mnoge narode, carevi će pred njim zatisnuti usta svoja, jer će videti što im nije kazivano i razumeće što nisu slušali. Ko verova propovedanu našemu i mišica Gospodnja kome se otkri. Premudrost. Prokimen glas šesti, položiše mu krok duboki u tamu senku smrti. Premudrost. Čitanje iz knjige iz poslanice Korinčanima svetog apostola Pavla. Braćo, reč o krstu ludost je onima koji ginu, a sila Božja nama koji se spasavamo. Jer je napisano, pogubit ću mudrost mudrih i razum razumnih odbacit ću. Gde je mudrac, gde je književnik, gde je prepirač ovog veka? Zar ne pretvori Bog mudrost ovoga sveta u ludost? Pošto dakle u premudrosti Božoj svet mudrošću ne pozna Boga, izvoli se Bogu da ludošću propovedi spasa one koji veruju, jer judejci što znak i jeleni traže mudrost. A mi propovedamo Hrista raspetoga, judejcima sablazana jelinima ludost, onima pak pozvanima judejcima jelinima, Hrista Božju silu i Božju premudrost. Jer je ludost Božja mudrija od ljudi i slabost je Božja jača od ljudi. Jer gledajte, braćo, na vas pozvane, nema tu ni mnogo mudri po telu, ni mnogo moćnih,
i mnogo plemenita roda, nego što je ludo pred svetom ono izabra Bog da posrami mudre, i što je slabo pred svetom ono izabra Bog da posrami jake, i što je neplemenito pred svetom i ponižno izabra Bog, i ono što je ništavno da uništi ono što jeste, da se ne pohvali ni jedno telo pred Bogom. Iz njega ste i vi u Hristu Isusu, koji nam postade premudrost od Boga i pravednosti, osvećenje i izbavljenje. Da bude kao što je napisano, ko se hvali, neka se Gospodu hvali. I ja došavši k vama, braćo, ne dođem s visokom rečju ili mudrošću da vam javim svedočanstvo Božje, jer rasudi da ne zna među vama išta, sem Isusa Hrista i prvosveštenicima i starešinama govoreći, sagreši što izadoš krv nevinu, a oni rekoše, šta mi marimo za to, ti ćeš videti. I bacivši srženike u hramu, iziđe i otide te se obesi, a prvosveštenici uzeši srženike, rekoše, ne valje hmetiti u hramovnu riznicu, jer su cena za krv, nego se dogovoriš da te kupiš za njih lončarevu njivu, za groblje strancima. Zato se ta njiva i prozva krvna njiva do danas, kada se ispuni što je kazano preko proroka Jeremije koji govori, i uzeše 30 srebrnika cenu cenjenoga, koga su cenili sinovi Izraeljevi, i dadoše ih za njivu lončarevu kao što kaza Gospod. A Isus stade pred namesnikom i zapita ga namesnik govoreći, jesi li ti car judejski? A Isus mu reče, ti kažeš. I kada ga dužak u prvosveštenici stareše ništa ne odgovori, tada mu reče Pilat, zar ne čuješ koliko protiv tebe svedoče? I ne odgovori mu ni jednu reč, tako da se namesnik divljaše veoma. A o prazniku beše običaju namesnika da narod opusti po jednoga sužnja koga oni hoće. I tada ima upoznatoga sužnja po imenu Varavu. I kada se sabraše reči Pilat, koga hoćete da vam pustim, Varavu ili Isusa nazvanoga Hrista. Jer znađeše da su bi zavisti predali, a kada seđeše u sudu, poruči mu žena njegova govoreći, ne meše se ti ništa u sud tog pravednika, jer danas u snu mnogo postradali zbog njega. A prvosveštenici i starešina govoriše naroda ište Varavu, a Isusa da pogube. A namesnik odgovarajući reče, koga hoćete od ove dvojice da pusti? A oni rekoše Varavu, reči Pilat, šta činim, šta da činim sa Isusom nazvanim Hristom? Rekoše mu svi, da se razapne. Namesnik pa se reče, a kako je zlo učinio? A on iz glasa povikaše govoreći, da se razapne. A kada vide Pilat da ništa ne pomažu, nego još veće puna biva, uze vodu te obi ruke pred narodom govoreći, ja sam nevin u krvi ovoga pravednika, a vi ćete videti. I sav narod odgovarajući reče, krv njegova na nas i na našu decu. Tada im pusti Varavu, a Isusa šibavši, predade da se razapne.
Tada vojnici i namestnikovi uzeše Isusa u sudnicu i skupiše na njega svog četu vojnika i svukavši ga, obukoše mu purpurni ogrtač i opletavši venac od trnja, metnuše mu na glavu i dadoše mu trsku desnicu i kleknuši na kolena pred njim, rugahu mu se govoreći, zdravo, care judejski! I pljunuši na njega, uzeše trsku i biše ga po glavi. I kada mu se narugaše, svukoše sa njega ogrtač i obukoše ga u haljine njegove i povedoše da ga razapnu. I izlazeći je nađeše čoveka iz Kirine po imenu Simon i nateraše ga da mu ponese krst i došavši na mesto koje se zove Golgota, to jest mesto lobanje, dadoše mu da pije ocet pomešan sa žuči i okusavši nektare da pije. A kada ga razapeše, razdeliše haljine njegove, bacivši kocku i seđahu onde te ga čuvahu i staviše mu iznad glave krivicu njegovu napisanu, ovo je car Isus, car judejski. Tada raspeše s njim dva razbojnika, jednoga s desne i jednoga sa leve strane, a jedan od obešenih zločinaca puljaše na njega govoreći, ako si ti Hristos, spasi sebe i nas. A drugi odgovorivši, ukoravaše ga govoreći, zar se ti ne bojiš Boga, kada si i sam osuđen tako? A mi smo pravedno osuđeni, jer primi smo po svojim darima kao što smo zaslužili, a on nikakva zla ne učini. I reče Isusu, seti me se, Gospode, kada dođeš u carstvo svome. I Isus mu reče, zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. A koji polaže po kuljaku na njega, mažući glavama svojim govoreći, ti koji hram razvaljaš i za tri dana sagrađuješ, spasi sam sebe, ako si sin Boži, si iz krsta. A tako prvo sveštenici sa književnicima, starešinama i farisejima, osmevajući se govoraku, druge spase, a sebe ne može da spase. Ako je car Izraelja, neka siđe sada s krsta, pa ćemo verovati u njega. Uzdao si se u Boga, neka ga izbavi sada ako mu je po volji, jer govoraše, ja sam sin Boži. Tako isto i razbojnici, raspeti s njim rugahu mu se, a od šestoga časa bi tamo po svoj zemlji do časa devetoga, a oko devetoga časa povika Isus i svoje glasa govoreći, ili, ili, lima sabachthani, to jest, Bože moj, zašto si me ostavio? A neki od onih što staja pronde, čuvši to govoraku, ovaj zove Iliju, i odmah potreće jedan od njih, te uze sunđer i napuni ga odsta, pa natačna trsku te ga pojaše. A ostali govoraku, ostavi da vidimo, hoće li doći ili da ga izbavi. A Isus opet povika iz njega glasa i ispusti duh. I gle zavesa hrama, razbre se na dvoje, od gornjega kraja do donjega, i zemlja se potresi, kamenje se raspade, i grobovi se otvoriše, i ustadoše mnoga tela svetli koji su pomrli, i izišavši iz grobova po vaskrsenju njegovu, uđeše u sveti grad i pokazaše se mnogima. A kapetan koji s njim čuva, koji su se videši da se zemlja tresi, šta bi, uplaši se vrlo govoreći, zaista ovaj beše sin Boži. I budući da beše petak, pa da ne bi tela ostala na krstu u subotu, jer beše veliki dan ona subota, judejci zamoliše Pilata, da im se prebiju goleni pa da iskinu. Onda dođeše vojnici, prvome prebiše goleni i drugome raspetome s njim. I došavši do Isusa, kada videše da je već umro, ne probiše mu koleni, nego jedan od vojnika, probode mu rebra koplje i
svedočanstvo njegovo, i on zna da istinu govori, da i vi verujete, jer se ovo dogodi da se ispuni pismo, kost njegova neće se prelomiti, i opet drugo pismo govori, pogledat će i onoga koga probodoše. I onda bejahu i gledahu iz daleka mnoge žene koje su išle za Isusom iz Galileje i služile mu, među kojima veše i Marija Magdalina, i Marija mati Jakovljeva i Josina, i mati i sinova Zabedejevih. A kad bi uveče dođe bogat čovek iz Arimateje po imenu Josip, koji je takođe bio učenik Isusov, ovaj, pristupivši Pilatu, zamoli za telo Isusovo, tada Pilat zapovedi da mu dadu telo, i uzevši telo, zavi ga Josip u čisto platno, i stavi ga u svoj novi grob, što je bio isekao u kamenu, i navalivši veliki kamen na vrata groba otide, a onda veše Marija Magdalina i druga Marija, koje sedjehu prema grobu. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Netljenoga tela tvoj.
pesme da otpevam ishodu tvome milosrdni. Veličam stradanja tvoja, pesmo slovim i pogrebenje tvoje, sa vaskrsenjem govoreći, Gospode, slava tebi. Sad otpuštaš, nini otpušaješ graba tvojeg vladiko, po glaglu tvojmu smirom jako vidjest, oči moj spasenje tvoje, ježe jesu gotovo pred lice svek ljude, svjetlo otkroni jazikovi slavu ljudek tvojih Izraelja. Svjati Bože, svjati krepi se ti besmertni, pomiluj nas, svjati Bože, svjati krepi se ti besmertni, pomiluj nas, svjati Bože, svjati krepi se ti besmertni, pomiluj nas, slavu Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i njenje i prisni u vijek i vijekov, amin. Presvjateja Trojice, pomiluj nas, Gospod, očisti grehe naše, vladiko, prosti bezakonija naša, svjati, posjeti, cijeli nemoći naše, imena Tvojego radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, slavu Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i njenje i prisni u vijek i vijekov, amin. Oče naši, že jesi na nebesi, da svjati si ime Tvoje, da pride carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja jako na nebesi i na zemlji. Hleb naš nasušni daš nam nesi, ostavi nam dolgi naš, jako že mi ostavljajem dolžnikom našim. I ne povedi nas u iskušenje, no izbavi nas od lukavago. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Amin. Blagobrazni Josif, skinuši iz drveta prečisto telo Tvoje i obaviši ga čistom plaštanicom i mirisima, u grobno sahranivši položi. Blagobrazni Josif, skinuši iz drveta prečisto telo Tvoje i obavivši ga čistom plaštanicom i mirisima, u grobno sahranivši položi. Mironosicama, ženama, kraj groba prišav anđeo klicaše, mirisi mrtvima priliče, a Hristo se pokaza tru leži stran. Premudrost, Oče blagoslovi, blagosloven je Hristos Bog naš, slava sada uvek i uvekove vekova. Amin. Slava tebi, Hriste, Bože nada naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i njenje i prisno i vo vijek i vjekovami. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Hristos, istiniti Bog naš, koji je radi nas, ljudi, radi našeg spasenja, blago izvolo pretrpiti telom strašno stradanja, životvorni krst i dobrovoljno pogrebljenje, molitvama prečiste Matere Božje, sveti slavni svetih apostola, prepodobnih i bogonosnih otaca naših, svetoga kneza Hruševačkog i velikomučenika Oskog Lazara, svetoga despota Stefana Visokog, svetih i pravnih boravitelja Jakima i Jane, i svih svetih da nas pomiluj i spase kao blagi čoveko ljubim. Amin. Molitvama svetih otaca naših, Gospoda Isuse Hriste, Oca i Sina i Svetoga Duha, draga braćo i sestre, neka bi sve milostivi Gospod, koga pratimo na stradanju, na Golgotu, da se razapne radi nas i radi našeg spasenja, bio svima nama na pomoć, da sastradajući sa Gospodom i noseći i mi svoj životni krst, raspnemo se sa njim, da bismo sa njim i vaskrsli. Stradanje Gospodnje
i stradanje naše ima samo taj smisao ako mi u stradanju i u krstu Hristovom vidimo i nosimo i naše stradanje. I kao što je Gospod nosio svoj krst sam na Golgotu, kao što je pretrpeo da bi dostigao u slavno i preslavno vaskrsenje i svojom smrću na krstu uništio smrt i podario ljudima večni život. I mi, ugledajući se na Gospoda, treba da nosimo svoj životni krst svakome od nas onako kako je Gospod dao i kako je Gospod podario. Onda će svako naše stradanje imati smisao. I Gospod je svima nama obećao da svi oni koji žele pobožno da žive po Bogu, da će biti gonjeni. I da samo na putu stradanja možemo dospeti do slavnog i preslavnog vaskrsenja. I ako ćemo gledati crkvu kroz 2000 godina, ona je uvek išla putem stradanja. I danas crkva strada. I danas je crkva i narod sa Hristom na krstu raspetim, ali i vaskrslim. Veliki slavni Njegoš kaže da ne biva vaskrsenja bez smrti i bez raspeća. Tako isto i naš narod prolazi kroz svojevrsno stradanje, kroz svojevrsno raspeće, da bismo sa Hristom vaskrsli, da bismo sa Hristom večno živeli. Neka ova stradanja Gospodnja budu stradanja spasonosna i za svakog od nas, i za sve nas pravoslavne, i za ceo svet. Neka Hristos svojim krstom uništi smrt, svaku bolest, svaki virus, svaki greh, svaku smutnju i svima nama podari večni život i spasenje. Sad ću da vas zamolim da polako u redu priđete da celivate krst i svetu plaštanicu, evanđelje, a onda polako možete jedno po jedno ući u hram, pokloniti se i svetim moštima i krstu Gospodnjem. Sutra ujutru u 8 sati je sveta liturgija, na Vaskrs ujutru u 6 sati je jutarnja služba, a u 7 sati je sveta liturgija. Kroz svetlu sedmicu, u sve dane, po starom običaju našem ovde u Lazarici, služit će se sveta liturgija sa početkom u 8 sati. Neka Gospod svima vama podari zdravlje i spasenje i svaki blagoslov Boži od svih nas. Na zdravlje i spasenje. Amen.